Koji su se političari našli među ocjenjivanijim na Istinomjeru u 2025. godini i zašto? Nermin Nikšić prednjači u Federaciji BiH. Nije ispunjeno njegovo obećanje da će početi radovi na probijanju tunela Prenj do kraja godine, a ocijenjene su njegove tvrdnje o minimalnoj plati i izgradnji autoputa. Bakir Izetbegović ocijenjen je za nekoliko tvrdnji da je sve išlo bolje dok je SDA bila na vlasti, a zbog izjave da je SDA dok je bila na poziciji bukvalno riješila sve probleme, završio je u rubrici Nevjerovatno, ali istinomjer. Dragan Čović nastavio je sa svojim uzaludnim optimizmom, obećavajući usvajanje evropskih zakona do polovine 2025. godine, a opoziciju je krivio zbog nemogućnosti povlačenja novca iz plana rasta Evropske unije. Ne treba izostaviti ni Ramu Isaka i Elmedina Konakovića, koji su, pored ocijenjenih tvrdnji, također našli svoje mjesto u rubrici Nevjerovatno, ali istinomjer. Kao neprikosnoven šampion istinomjera i ove je godine Milorad Dodik. Ocjenjivane su njegove izjave o slobodi kretanja i migrantima, a zbog tvrdoće jaja i on se našao u rubrici Nevjerovatno, ali istinomjer. U 2025. godini Istinomjer je ocijenio više od 150 aktera, a isto ćemo nastaviti u 2026. izbornoj godini.